je vesti i PDV, ja sam još sve gotova. Predsjednik sebe se navučiće u razgovoru sa Nemčica Olafa Scholz razgovara o narodnim ekonomijama, o tome kako će ekonomija trebati da se shvati. Ministar finansija Siniša Mali saopštio je danas da se tačno u centru marketu da se pare, da se osvete. Sukob u Ukrajini još 230 dana. Masovni udar po infrastrukturi širom Ukrajine. Ruske trupe ušle u Azovsku. Od juče naše zemlje testirano je nešto više od 12.517, postavljeno 1.800, spremljeno su 7 osoba. U bolnicama je 449, njih 9 žive na ugružu za pomoć ispatrašnja. U Zrenu Sava centru održat će se od izložba po nazivom Vesna zbog kusa. Vesna to svečanost, otvaranje od 12. do 19. oktobra, kada ćete upoznati sa potom. Sport, Novak Đoković i Gecmanović u titulu Sabinopena sa 3-1-6-4. Odbojkašice Srbije pobedili su Srbija i Finska, položene su 60-21. Uspravno naš Beresta. Ajmo na košarkaš, košarkaš Srbije sad o rano Crne zvezde i Partizana sa 6-3. I vreme u Srbiji danas sumereno oblačno, povremeno sa slabom kišom, najviša temperatura 20 stepeni. Toliko vesti, hvala pažnje. Hvala vam najljepše, poštovani gledaoci, a onda što mi saznaćete, pa da vidimo kako ćete se.